nama da, da funkcionišemo i radimo. Pokrajinska vlada je osnovala radnu grupu, to jeste naš, naš akcenat, nastavit ćemo da radimo i da pronalazimo način da od malih preduzeća i srednjih stvaramo što jače i što veće preduzeće, da lagano prelazite, prelazite iz jedne kategorije u jedne za vaš rad, ja bih vas molim da mu se u budeće obraćati. Vojvodina je pored ovoga što se bavi dodeljivanjem sredstava, takođe... To i jeste obaveza za nas. Regionalni razvoj lokalne samouprave i razvojne agencije Vojvodine u Savjetnoj agenciji Vojvodine sa ciljem da upravo pomaže mala i srednja preduzeća iz tržišta i tržišnih uslova da pomaže sa uslovima poslovanja. Delujući u ovih godinu i pol vlade u nizu prioriteta. Ne govorim u vaše ime, ali verujem da osjećate podršku i republički pokrajinski. Čestitam, hvala. Izvolite. Hvala. Vi sa pravom kanjiža. Izvolite, čestitam. Kapriolo Bačka Topola. Izvolite. Bimsor Temeri.